بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. Šesti asab obradovan sa džennetom jeste Ebu Bejde ibn Džarrah. Ebu Bejde ibn Džarrah radi anhu arda bio je čovjek svjetla lica, veseo, visok, mršav. Kaže, kada bi ga neko vidio, osjetio bi rahatluk. Kada se sa nekim sreo, bilo bi njegovom sagovorniku drago. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga nazvao Amin umme. Amin el umme. Znači povjerenik ummeta. Radi anhu wa arda. Ebu Ubejde ibn Džarrah je bio od prvih koji su prihvatili islam. Prihvatio je islam drugog dana davi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odmah nakon Ebu Bekra. Naime, prihvatio je islam tako što ga je Ebu Bekr, njega i Abdurrahmana ibn Aufa i Othmana ibn Medhuna, i Erhama ibn Abil Erhama, doveo pred Allahova poslanika sallallahu alaihi sallam, pa su izgovorili riječ šehadata pred poslanikom sallallahu alaihi sallam lično. Ebu Bejde je kao i svi drugi muslimani podnosio u Mekki ono što su podnosili drugi muslimani. Jer niko nije mogao prihvatiti islam, a da ga nisu napadali, da ga nisu proganjali, da ga nisu, dakle, ona je čak htjeli i ubiti. Međutim, iskušenje Ebu Bejde ibn Džarraha bilo je veće nego ostalih ljudi. Naime, kad je došlo do bitke na Bedru, Ebu Bejde radijala anhu, gdje god bi krenuo, mušici su bježali. I koga god bi sustigao, on bi ga sasikao. Osim jednog čovjeka. Čitao vrijeme dok je trajala bitka, jedan čovjek je navaljivao na njega. A Ebu Bejde je izbjegavao, nije htio da se susretne sa njim. Međutim, kada se već polje očistilo, kada više nije bilo koga da se bori, Ebu Bejde se susreo sa njim. Kom je bio? Otac. Kaže, kada je Ebu Bejde vidio da nema više izlaza, digao je sablju i sasjekao mu glavu na dva dijela. Ebu Bejde nije ubio oca. Ebu Bejde je ubio koga? Ubio je kufr, ubio je širk, jer te dvije kuće bile različite. Ebu Bejde je već učinio hidžru, nije više imao ništa zajedničko sa Mekom i sa očevom kućom. Ovo ne znači, draga braća, treba neka dine sablja svog oca. Nemojte, braća, oca treba poljubiti čelo. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio: "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa dun man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw 'ashiratahum." Kaže, nećete naći ljude koji vjeruju u Allaha i u sudnji dan da vole one koji se bore protiv Allaha i njegova poslanika, pa makar im oni bili očevi ili njihovi sinovi ili njihova braća ili njihova rodbina. Također nije čudno kad se govori o njegovom životu koliko mu je bio jak iman i koliko je volio Allahovu tebareku ta'ala vjeru, da kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dočekao generaciju iz Nežana, kršćana, rekli su: "Muhammede, pošalji sa nama čovjeka koji će nas podučavati, koji će nas voditi, koji će nam presuđivati. Jer mi, kaže, vidimo da ste vi narod koji to može." Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Dođite mi, kaže, sutra pred kraj dana, ja ću vam, kaže, ona poslati, kaže, nekoga sa vama." Kaže Omer radijallahu anhu: "Nakon podne namaza došao sam u džamiju i nikad nisam kad je poželio da bude za nešto odabran kod toga dana." Kaže, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bacao pogled desno i lijevo tražeći nekoga. A onda kada mu se pogled zadržao na Ebu Ubejdi, rekao je: "Ebu Ubejde, izađi, budi im sudija u onome u čemu se oni budu razilazili." Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima rekao: "Kaj sa vama ću poslati povjerenog, haqqal amin, stvarno povjerljivog." Dakle, povjeren i povjerljiv. Može mu se povjeriti i može se od njega očekivati da tako vrati. Kaže, jednom prilikom kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao izvidnicu prema Kurejšijama, Ebu Bejde je bio njihov vođa. Kaže, pa im je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao jednu samo torbu hurmi. Ništa kad drugo nije imao. Kaže, Ebu Bejde bi svaki dan dao svakom ashabu po jednu hurmu. Kaže, pa se on nju, kaže, doje, ali isto kao što kad doji dijete bradavicu svoje majke kada doji mlijeko.
onda bi im kaj dao samo gutlje vode da se napiju iza toga. Što znači da je razmišljao o njima kao i o sebi, mogao je, dakle, kao što vođe najviše sebe daje meni dobru ministarsku platu, a vojsci šta bude. Kod Ebu Bede nije bilo tako. Na dan Uhuda, kada su mušici ranili Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kada su mu se od štita dvije halke zabile onaj u lice, došao Ebu Bekr da izvadi te halke. Kaže Ebu Bede, kaže, molim te, zaklinjem te Allahom da to ne uradiš, da pustiš mene. Kaže, pa se sagio nad lice Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zakačio sa očnjacima halku. Dakle, nije kidu, nego je zakačio halku da se halka, šta, otvori. Kaj pa mu je pukao jedan zub. Ali kada halku izvadio iz rane Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa je drugu halku uzeo drugim zubom, pa kaže, pa mu je pukao drugi zub. Kaže, on se nasmio. Nije mu bilo žao da žrtvuje svoje zube, samo da ne bi onaj bolila Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bejde radijallahu anhu je učestvovao u svim bitkama sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I na dan Sekife, kada se ashabi onaj okupili, Omer ibn Khattab je rekao Ebu Bejde, daje svoju ruku da dadim prisegu onaj za onome kome je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaki narod ima svoga povjerenika, povjerenik ovoga ummeta je Ebu Bejde. Kaže Ebu Bejde, tako mi Allaha, neću biti vođa ovoga naroda prije čovjeka kojeg je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odredio da bude, da ga mijenja u namazu svoga života. Kaže, pa je pružio ruku prema Ebu Bekru i prvi dao prisegu Ebu Bekru radijallahu anhu varda. A onda kada je došao hilafet Omerov, Ebu Bejde je onaj predvodio vojske i sve njegove vojske su osvajale, kažem, od Male Azije do Sjevera Afrike pod vodstvom Ebu Bejde ibn Džaraha. Ebu Bejde je bio po prirodi blag, ali bio je dobar vojskovođa. Bio je, dakle, razuman, bio je bistar. Za razliku od Omera, Omer je bio žestok. Pa su njih dvojica pravili balans u umetu. Žestok halifa i blag vojskovođa. U vrijeme Ebu Bekra znalo se da je Ebu Bekra blag, ali mu je vojskovođa bio ko? Halid ibn Velid. I znalo se koliko je žestok bio, pa su pravili njih dvojica balans. I umjet je, dakle, napredovao u vrijeme ove dvojice ashaba, za razliku od vremena, dakle, onaj kad nakon Osmana i u vrijeme Osmana širio se islam, islam je došao u vrijeme Osmana do Indije. U vrijeme, dakle, Ali radijallahu anhu, islam je najviše trpio zbog toga, zbog samih suglasica i onaj borbe protiv Haridžija i unutarnjih munafika. Dakle, išao iz bitke u bitku, širio islamsku zemlju, pomagao, dakle, onaj širenje islama, dostavljao davu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dostavio riječ Kur'ana, sve do jednog trenutka do kada se nije pojavila kuga, a bio je u Šamu. Pa mu je Omer radijallahu anhu napisao pismo i kaže, kada ti dođe ovaj moj zaslanik, ne odgađaj ni trenutka, nego krijeni prema meni. Nikada nije odbio poslušnost osim toga dana. Nikada. Kaže Ebu Bejde, kaže, ja znadem šta hoćeš od mene, Amirul Mu'minin. Hoćeš kad je da prestigneš ono što se prestići ne može. A onda mu je napisao, znam šta očekuješ od mene, ja sam, kaže, samo sa vojskom, vojska muslimana. Ne želim da mi se desi da se desi njima nešto, da se ne desi meni. Ne želim da se spasim, a da njih pogodi. Ja ne mogu izbjeći ono što je Allah subhanahu wa ta'ala propisao, samo mi dopusti da ostanem kod njih. Kaže, kada je Omer došlo pismo, zaplakao je. A onda je rekao, onda mi neko rekao, je li Ebu Bejde preselio, Emirul Muminin? Kaže, nije, ali je blizak smrti. Nije, kaže, izdao El Faruha radi anhu arda, nego je fakat i njega ona sahvatala, ona uhvatila kuga ili pogodila kuga, pa je ostao među svojim vojnicima i umro zajedno sa njima. A prije toga im je rekao, obavljajte namaz, postite Ramazan, dajte sadaku ili sami zekijat. Idite na hađi na umru, otevasov, dakle, budite jedni prema drugima dobri. Budite savjetnici vašim vođama. Nemojte da vas kada je dunjaluk savlada, jer kada bi čovjek živio 1000 godina, morat će krenuti ovim mojim putem kojim sada kaže, ja idem, jeselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. A onda se okrenuo Muazu ibn Džebelu i rekao, Muazu, klanjaj, predvodi ljude. A onda je kada njegova duša izašla iz njega. Kaže Muaz radijallahu anhu, danas vas je pogodilo ono što je pogodilo, kaže, čovjekom koji je bio najplemenitiji prsa. Maša Allah. Kaže, čovjek
koji najviše voli da se susretne sa Allahom, kaže budite fetrahamu, dakle doneste rahmet na njega, Allah se vama smilovao.